أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Učenje sure Al-Ma'un s prijevodom. Šta je Kur'an? Kur'an je posljednja Allahova knjiga, objava, u kojoj je Allah objavio našu vjeru Islam, našem poslaniku Muhammedu a.s. da je dostavi i objasni svim ljudima na zemlji kako bi bili sretni na oba svijeta. Šta se nalazi u časnome Kur'anu? U Kur'anu se nalazi Allahov govor, Allahove riječi. Uzvišeni Allah je objavio Kur'an na arapskom jeziku preko poslanika Muhammeda a.s. svim ljudima na zemlji. Allah voli da mi učimo Kur'an. Cijeli Kur'an je podijeljen na sure. A da li znaš koliko cijeli Kur'an ima sura? Cijeli Kur'an ima 114 sura. A da li znaš koja je prva, a koja posljednja sura u Kur'anu? Prva sura u Kur'anu je El-Fatiha, a posljednja sura je sura En-Nas. Da li znaš koja to sura govori o onome koji grubo odbija siroče i da se nahrani siromah ne podstiče i koji namaz kad klanja, namaz svoj kako treba ne obavlja? To je sura El-Ma'un. Da li je sura El-Ma'un mekanska ili medinska sura? Koja je sura po redu u Kur'anu i koliko ima ajeta? Sura El-Ma'un je mekanska sura. 107. je sura po redu u Kur'anu i ima 7 ajeta. O čemu govori sura El-Ma'un? Prvi dio ove mekanske sure govori o jednom od mekanskih prvaka koji je imao običaj svake sedmice zaklati po jedno bravče. Njemu je jednog dana došlo siroče i zatražilo da mu udijeli malo mesa, a on ga je grubo odbio, ne udjelivši mu ništa. Drugi dio ove sure objavljen je zbog munafika koji namaz klanjaju radi toga da ih ljudi vide. Pa kako glasi sura El-Ma'un? Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Hajdemo zajedno. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailun lil-musallin. الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Kako glasi prijevod sure El Ma'un? U ime Allaha milostivog samilosnog. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Pa to je onaj koji grubo odbija siroče i koji da se nahrani siromah ne podstiče. A teško onima koji kad molitvu obavljaju, molitvu svoju kako treba ne izvršavaju, koji se samo pretvaraju i nikome ništa ni u naručje ne daju. Šta je poruka sure El Ma'un? Dijeljenje i pomaganje siročadi i siromaha je jedna od osobina onih koji vjeruju u sudnji dan, dok je neodgovoran odnos prema namazu osobina munafika koji klanjaju namaz radi ljudi, a ne zbog naredbe Allaha dželešanuhu. Hajdemo još jednom zajedno proučiti suru El Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Hajdemo još jednom zajedno proučiti prijevod sure El Ma'un. U ime Allaha milostivog samilosnog. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Pa to je onaj koji grubo odbija siroče i koji da se nahrani siromah ne podstiče. A teško onima koji kad molitvu obavljaju, molitvu svoju kako treba ne izvršavaju, koji se samo pretvaraju i nikome ništa ni u naručje ne daju. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.